Uvažene dame i gospodo, želio bih da ovdje pred vama saopštim izuzetno zadovoljstvo zbog časti koju je Crnoj Gori ukazao svojom posjetom danas predsjednik Republike Turske, gospodin Recep Tayyip Erdogan. Kao što dobro znate, odnosi između naše dvije zemlje su prijateljski, međudržavni odnosi veoma razvijeni, a u međuvremenu smo, zahvaljujući i crnogorskom članstvu u NATO, postali i odgovorni partneri u Sjevernoatlantskom savezu. Pa ipak, ovo je prva posjeta gospodina Erdogana Crnoj Gori. Ubijeđen sam da ona predstavlja izraz poštovanja za ono što su istorijski odnosi između naše dvije zemlje, a da će istovremeno biti važan impuls daljem razvoju odnosa između Crne Gore i Republike Turske. Želim također pred vama da podsjetim da je ovdje na Cetinju 1879. godine otvoreno prvo tursko poslanstvo, prvo poslanstvo tada Otomanske države na Cetinju, da smo 1885. godine upravo u avgustu mjesecu ovdje imali prvu proslavu nacionalnog praznika Otomanske države, te da danas poslije 135 godina ovdje u Cetinju, prijestolnom Cetinju, imamo posjetu visokog, najvišeg predstavnika Republike Turske i našeg dragog prijatelja. Kada su u pitanju naši istorijski odnosi, treba napomenuti da su oni vrlo sadržajni, da su oni prožeti istorijskim i kulturološkim nitima, da posebnu vrijednost, kao i u odnosima svih država, čine ljudi. Tako da današnja dijaspora i seljenička zajednica iz Crne Gore, koja u drugoj, trećoj i četvrtoj generaciji broji više od 150.000 ljudi, predstavlja važan most saradnje između naše dvije države i važan most povjerenja. Ti ljudi su veoma emotivno okrenuti zemlji svog porijekla, Crnoj Gori, a istovremeno veoma odgovorni državljani i građani Republike Turske. Također treba napomenuti da islamska zajednica u Crnoj Gori zajedno sa svim ljudima muslimanske vjeroispovijesti, zajedno sa ljudima koji se nacionalno opredjeljuju u Crnoj Gori kao Bošnjaci ili muslimani, predstavljaju izuzetno važan faktor multietničkog i multivjerskog povjerenja u Crnoj Gori, ukupne stabilnosti države Crne Gore i da su svoje povjerenje prema državi Crnoj Gori pokazali u svakom navratu, a rekao bih posebno, u demokratskom referendumu kada je Crna Gora 2006. godine obnovila nezavisnost. Želim da pred vama saopštim zadovoljstvo kvalitetom naših političkih odnosa, frekvencijom našeg dijaloga na najvišem nivou i da posebno izrazim nadu da će današnja posjeta predsjednika Erdogana značiti novi impuls u unapređenju međudržavnih odnosa. Saopštio sam predsjedniku Erdoganu zadovoljstvo onim što Republika Turska doprinosi evropskoj i euroatlantskoj perspektivi regiona Zapadnog Balkana. Kao dio našeg regiona, Turska odlično razumije deficit stabilnosti koji imamo na Zapadnom Balkanu i potrebu da taj deficit prevaziđemo kroz proces evropske i euroatlantske integracije. Zato Republika Turska snažno insistira na otvorenim vratima NATO-a i Evropske unije za zemlje Zapadnog Balkana. Čini mi se da je to veoma važno, posebno danas kada imamo izvjestan poremećaj u geopolitici i kada razna štetna dejstva izvan našeg regiona utiču na nestabilnost našeg regiona. Zato mislim da je veoma važno da naši prijatelji ohrabruju i Evropsku uniju i naše zemlje da nastavimo putem pune evropske i euroatlantske integracije. Bilateralni odnosi su, kao što sam kazao, izuzetno vrijedni. Mi imamo razuđene odnose, manje više u svakoj oblasti. Predsjednik Erdogan i ja smo se složili da postoji jedan realan prostor za dalje unapređenje ekonomskih odnosa, za povećanje spoljnotrgovinske razmjene investicija. Iskoristili smo
pogodnost da su u delegaciji predsjednika Erdogana i dvojica ministara, tako da smo u tom širem formatu porazgovarali o mogućnostima i o potezima koje treba povući u narednom periodu da iskoristimo te šanse i da naprijedimo naše ekonomske odnose. Upoznao sam naravno i uvaženog gosta sa onim što je realnost današnjeg političkog života, ali prije svega prenio uvjerenje da je Crna Gora stabilna, da Crna Gora nastavlja da se kreće putem integracije u Europsku uniju, da je spremna da na tom putu potpuno otvoreno razmjenjuje sva iskustva sa Republikom Turskom koja ima iste aspiracije i da će to biti važno područje naše međudržavne saradnje. Završavam zahvalnošću predsjedniku Republike Turske, gospodinu Erdoganu i njegovoj brojnoj delegaciji na posjeti Crnoj Gori u uvjerenju da će ona predstavljati važan korak u očuvanju dosadašnjeg historijskog i tradicionalnog prijateljstva između naših država, ali i važan impuls daljem unapređenju međudržavne saradnje naše dvije zemlje.